doktora historije stekla na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Ono što bi željela ovom prilikom istaći jeste kvalitet studijskog programa koji mi je omogućio da stečeno znanje u sferi društvenih nauka prenesem na posao u Odeljenje za evropske integracije pri Vladi Bačkog distrikta Bosne i Hercegovine gdje radim. Budi ti dio prave ekipe, studiraj na odsjeku za historiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli.